Da li je predsjednik Srbije vrhovni komandant? Ponekad možete čuti u javnosti da predsjednika Srbije zovu vrhovnim komandantom jer je on šef države, a našom vojskom, bar prema ustavu, komanduju civili još iz doba Kneževine i Kraljevine. Međutim, da li je taj naziv skroz korektan i kada se on uopšte pojavio? Istorijski gledano, Ustav Kneževine Srbije iz 1869. kaže da je knjaz vrhovni zapovednik sve zemaljske sile, što se ponavljalo i u Ustavu Kraljevine Srbije iz 1888. Ustavu iz 1901. i 1903. s tim što je vladar Srbije u međuvremenu postao kralj. Isto ovo je bilo napisano i u oba ustava Kraljevine Jugoslavije, to jest Kraljevine SHS u prvom slučaju. Ako pogledate ozloglašeni ustav Jugoslavije iz 1974. vidjet ćete da je njen predsjednik vrhovni komandant oružanih snaga države. Nakon ZZUAZZ za 1990-ih u ustavu moje rodne pete Jugoslavije iz 1992. u članu 135 možete vidjeti da vojskom Jugoslavije u ratu i miru komanduje predsjednik Republike u skladu sa odlukama Vrhovnog saveta odbrane. Vrhovni savet odbrane sačinjavaju predsjednik Republike i predsjednici Republika članica, a predsjednik Republike je predsjednik Vrhovnog saveta odbrane. Kao što vidite, direktno se ne spominje pojam vrhovni komandant, ali ono piše da predsjednik komanduje vojskom u ratu i miru, ali ne samostalno, već u skladu sa odlukama Vrhovnog saveta odbrane. Ako pogledamo bivše savezne republike SFRJ, njihovi ustavi spominju lokalne varijante naziva vrhovni komandant. Vrhovni zapovjednik u Hrvatskoj, vrhovni poveljnik u Sloveniji i vrhoven komandant u Makedoniji. Nakon referenduma o odvajanju Crne Gore 2006. koji je bio propisan ustavnom poveljom iz 2003. dobili smo dve nove države, a i dva nova ustava. Ustav Crne Gore kaže da njihov predsjednik države predstavlja Crnu Goru zemlji i inostranstvu, komanduje vojskom na osnovu odluka Savjeta za odbranu i bezbjednost. Dakle, ponovo nemate naziv vrhovni komandant. Ustav Srbije iz 2006. u članu 112 kaže da predsjednik Republike u skladu sa zakonom komanduje vojskom i postavlja, unapređuje i razrešava oficire Vojske Srbije. Ovde opet nemate vrhovni komandant, ali se ovde spominje u skladu sa zakonom, pa hajde da vidimo šta tu piše. Na sajtu predsjednika Srbije se nalazi zakon o predsjedniku Srbije i kada bi pritisnuli CTRL-F i uneli vrhovni komandant, ne bi vam izlašlo ništa. Slično tome, zakon o vojsci Srbije će vam dati isti rezultat. Znači li ovo da predsjednik Srbije nije vrhovni komandant? Pa prema Ustavu, zakon o predsjedniku države i zakon o vojsci nije, odnosno taj pojam se ne spominje direktno, ali slično s tim ko Aleksi Sajčiću koji sam napravio, činjenica da to ne piše ne mora da znači da kogod da je predsjednik Srbije nema poslednju reč i da se ne nalazi na vrhu komandnog lanca. Ustav Srbije i kaže da predsjednik Republike komanduje vojskom u skladu sa zakonom, a član 17 zakona o vojsci između ostalog pojašnjava da on odlučuje o upotrebi Vojske Srbije i komanduje vojskom Srbije u miru i ratu, utvrđuje osnove razvoja i opremanja Vojske Srbije i utvrđuje osnove mirnodopske i ratne organizacije Vojske Srbije. Ali, imate i članove ovog zakona koji kažu da on ne može da uradi sve sam, već da, na primjer, predsjednik određuje rodove i službe Vojske Srbije na predlog ministra odbrane i da takođe postavlja i razrešava načelnika generalštaba uz mišljenje Ministarstva odbrane. Kad se sve ovo uzme u obzir, koji je odgovor na početno pitanje? Da li je predsjednik Srbije vrhovni komandant vojske? Odgovor je... I was in the foothills of the Himalayas with Xi Jinping, traveling with him. I traveled 17,000 miles when I was vice president. I don't know that for a fact.